Vrlo važna tema jeste održavanje stambenih zgrada po novom zakonu o stanovanju. O tome se danas takođe razgovaralo. Da, zakon o stanovanju koji je donet pre izvesnog vremena od strane Skupštine Republike Srbije unosi mnogo novine u održavanje zgrada i objekata, nameće mnoge obaveze samim zgradama, ali i lokalnoj samoupravi koja mora da donese mnoge podzakonske akte. Mi ćemo u narednom periodu doneti i odluke o visini minimalne naknade za prinudnog upravnika u zgradama, za upravnike u kućnim savetima, minimalne iznose za održavanje zgrada, investiciono održavanje i kapitalno održavanje, dakle sve to na osnovu zakona o stanovanju. A danas smo doneli odluku o zoniranju grada, o užem zoniranju grada i o potrebama investiciono održavanja, pre svega na fasadama u tim užim zonama. To je takođe na osnovu ovog zakona donošeno, a neophodan je preduslov za raspisivanje konkursa koji nameravamo da u narednom periodu sprovedemo i da pozovemo kućne savete da apliciraju za sredstva iz budžeta grada da bi obnavljali fasade. Mi smo u budžetu za energetsku efikasnost grada odvojili 15 miliona dinara i neće biti to jedina mera, ali je najznačajnija promjena fasada, bit će i drugih mera i mislim da ćemo taj konkurs uskoro i objaviti. Bez ove odluke i bez zakona o stanovanju i bez budžetskog fonda još uvek nismo u mogućnosti da taj konkurs provedemo, ali ćemo to vrlo brzo.